Kad kažemo knjiga, obično mislimo na oktobar mjesec i sajam knjiga u Beogradu, no kada kažemo knjiga, mislimo i na april mjesec kada se obeležava i Svjetski dan knjige, a i Međunarodni dan knjige za djecu 2. aprila. Dakle, i april mjesec možemo slobodno da kažemo da je mjesec knjige. A u biblioteci Milutin Srećković u Smederevskoj Palanci tokom aprila dosta dešavanja, već prvo zakazano je za sutra. O čemu se radi, šta posetio i članovi biblioteke mogu da očekuju tokom aprila? U jutarnjem programu razgovaramo sa Irenom Popović, direktorkom biblioteke Milutin Srećković. Irena, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas naša. Evo, kao što sam rekla, dosta dešavanja čini mi se u aprilu mesecu i dosta značajnih datuma kada je u pitanju knjiga. Pa evo da krenemo redom. Sutra Međunarodni dan knjige za decu, ali još jedno interesantno dešavanje. Jeste, sutra ćemo ugostiti Lelu Milosavljević sa knjigom kratkih priča koja se naziva Ples među svicima. Ja toplo preporučujem svim našim čitaocima da pročitaju ovu zbirku priča koja se sastoji od 33 kratkih priča. Mm-hmm. Priče se tiču svakodnevnog života, tema, pitanja, potpitanja, kajanja, možda ljubavi, sreće, tuge. Svakako vas, nijedna vas priča neće ostaviti ravnodušnim. Posle svake priče čovjek prosto ima potrebu da zastane i da se zamisli. Tako da svako od nas, ja mislim da će se u svakoj priči, bar u nekom delu, prepoznati, pa nadam se da će iz toga izvući neku pouku i životnu neku smernicu kako dalje možda ispraviti neke puteve kojima smo do sada išli. Sutra je to u biblioteci dešavanje što se satnice tiče. Jeste, tako je, sutra 2. aprila u 18 časova u prostorijama biblioteke Milutin Srećković. Druženje sa Lelom Milosavljević, inače Užičanka rodom. Ovo je njena prva, odnosno prva po redu. Uh-huh. Ima još jednu iza tu priču, zbirku zapravo kratkih priča. Tako da eto, ne bih, moram napomenuti da je i ovo u saradnji sa našim književnim klubom 21, im se zahvaljujemo ovom prilikom na preporuci, dobroj, jako dobroj preporuci da eto ugostimo Lelu kod nas u našoj biblioteci. Evo, ja sam pomenula da je i 2. april Međunarodni dan knjige za decu, pa nekako i evo kraj marta i početak aprila vezan je za najmlađe i za biblioteku, pa na koji način? Pa mi smo upravo prethodnih dana dobili nešto od poručenih naslova, upravo naslova za decu, za najmlađe školarce i tinejdžere. Pa ih ja pozivam da dođu, da vide kakvi su to naslovi u pitanju, da nešto novo nauče, da pročitaju. Intenzivno u martu mjesecu, evo sad nastavljamo, nadam se april i u maju, nam dolaze u posetu kako mali iz vrtića, niže i mlađe, odnosno i starije grupice, tako i školarci. Isto akcija nam je darivanje, odnosno nagrađivanje učenika, svih učenika osnovnih i srednjih škola koji su učestvovali na bilo kom takmičenju. Tako da evo ja ovom prilikom još jednom podsjećam škole ko nije do sada dostavio spisak učenika koji su, ja mislim da su do sada sva takmičenja, bar opštinska, koja se tiče opštinskih takmičenja, završena, pa eto da nam proslede imena i mi ćemo ih vrlo rado učlaniti. Kada govorimo o čitanju, da li se ovih dana malo više čita i šta se čita, šta je aktuelno? Pa, novi naslovi, pretpostavljam. Novi naslovi, da, svakako novi naslovi. I moram da napomenem, kada govorimo o godišnjicama i o datumima bitnim, aha, i važnim, u aprilu mesecu je i, evo, kao kraća jedna najava, godišnjica bitka na Košarama. Oni koji su to malo više pratili znaju da ima iza te knjiga koju ćemo mi uskoro dobiti i krajem ovog meseca planiramo i promociju te knjige u našoj biblioteci, vrlo značajne goste koji će govoriti, učesnike nažalost tog jako tragičnog događaja u našoj novijoj istoriji.
I bit će tu znači učesnici koji će govoriti o datim događajima i o samoj knjizi, tako da eto, o tome ćemo tek kada budemo znali sve detalje, pojedinosti što se tiče datuma i satnice. Kada govorimo o knjizi, eto, da pomenemo da nas je napustio i Dobrica Erić, tako da eto, verujem da ima onih koji bi možda došli do vas da preuzmu i knjigu i da malo pročitaju i... Jeste, tako je, veliki pesnik, deči, da, ja mislim da je većina od nas imala priliku ne samo da čita njegove pesme, njegovu poeziju, već i da uživa u njegovom društvu. On je bio zaista neko ko je voleo da govori svoje stihove, da se druži sa decom i sa odraslima, tako da čuvamo ga u jako lepim uspomenama u knjigama, pa eto, prilike da se podsjetimo njegovih pesma. Irena, moram da pitam, kakve su reakcije čitalaca kad dođu sad u biblioteku, kad vide da je sve sređeno, lepo, uređeno, pretpostavljam da su pozitivni utisci? Pa jesu, zamislite, ima još uvijek onih koji zbog nekih drugih obaveza i nedostatka vremena možda nisu imali prilike da sad da nas posete i obiđu, tako da su zaista prijatno iznenađeni i utisci su pozitivni jako. I evo, još jednom podsjećam, pozivam studente i đake da dođu koriste našu čitaonicu koja je zaista sada tiha, mirna, prijatna, svetla i mogu bez ikakvih problema da uče ili da čitaju ono što žele. I eto, za kraj, dakle, sutra 18 sati, prostorije biblioteke Milutin Srećković, književno veče. Ples među svicima, Lela Milosavljević. Biće još dešavanje tokom aprila, mi vas pratimo kao i do sada. Naravno.